Danas smo na vladi donijeli uredbu kojom se vrši naplata poreskih potraživanja imovinom poreskih dužnika. Pravni osnov za ovakav pravni akt jeste u članu 17 zakona o budžetu, koji je definisao da se u ovoj godini do nivoa od 10 miliona eura može naplatiti poresko potraživanje imovinom poreskih dužnika. Dakle, jedna od mjera na sanaciji poreskog duga kao jednog od važnijih elemenata poreske i ukupne fiskalne ranjivosti. Data je i struktura imovine. Imovina je prije svega mora biti funkcionalna i cijeni se sa dva aspekta. Jedan aspekt je da bude u funkciji države i državnih organa, a drugi da se ovom naplatom ostvare i uštede koje se tiču prije svega plaćanja zakupa od strane državnih organa, jer još uvijek imamo visok trošak u tom dijelu. Dakle, ova uredba doprinosi i uštedama i funkcionalnosti. Proces naplate jeste na inicijativu Poreske uprave. Dostavlja se ta inicijativa međuresorskoj radnoj grupi koju formira ministar financija, a dalje se ona ocjenjuje cjelishodnost predloga, a dalje konačnu odluku donosi vlada Crne Gore. Mislim da ćemo ovom uredbom uspjeti da naplatimo poreska potraživanja, prije svega kod onih poreskih dužnika koja su solventna, a nisu likvidna, i na taj način ostvariti ova dva važna elementa. Evo, imam dva pitanja. Prvo, koliko planirate da naplatite, imate li neku projekciju? A drugo pitanje, koliko je za najnovije povećanje penzija, koliko je dodatno izdvojeno novca i šta vlada planira sada i u buduće za popravljanje položaja penzionera? Zahvaljujem. Shodno uredbi, odnosno zakonu o budžetu, plan je da se naplati 10 miliona eura, do 10 miliona eura, jeste ukupno, a što se tiče povećanja penzija, stopa nije visoka. Mi znamo da je ta najstarija populacija, odnosno treća dob, trpjela ranije mjere zamrzavanja vrijednosti penzija i zaista to poštujemo i želimo da iskažemo mogućnost da ćemo detaljnim fiskalnim analizama pokušati iznaći načina kako u dijelu konsolidacije na prihodnoj, tako i na rashodnoj strani, da pokušamo da popravimo materijalni položaj onom dijelu penzionera koji imaju najmanja primanja, koji su materijalno najugroženiji. To nećemo da uradimo bez detaljne analize kako prihodne, tako i rashodne strane. Imamo, dakle, prostor na rashodnoj strani koji se tiče sociohumanitarne potrošnje, i to su već iznosi koji su relativno visoki, taj bi segment mogao biti preusmjeren da ne zadire u fiskalnu održivost, a također i snaženjem regulative na prihodnoj strani budžeta. Ovom prilikom želim da istaknem da smo mi imali u prethodnom periodu, i takvu grešku ne smijemo ponoviti, donošenje pojedinih fiskalnih propisa koji su kreirali ogromne troškove i danas na vladi po tom osnovu potrošili relativno veliko vrijeme da sugerišemo svima koji kreiraju nove zakone i nove fiskalne terete da to ne rade bez detaljne fiskalne analize. Imamo čak i najavu, vrlo će brzo to biti i javno, da međunarodne finansijske institucije, Svjetska banka i Međunarodni monetarni fond osuđuju takvo donošenje zakona, nažalost. Mi ćemo se suočiti sa nečim što ipak znači, po meni, ekonomsko podrivanje države, odnosno ekonomske održivosti. Taj segment će se morati zaustavljati. Ja sam negdje ranije na sličnoj preskonferenciji kazao da imam malo više vlasti, uslovno govorim, zabranio bi svakome da mijenja zakone, pa i mom resoru, bez detaljne i prethodne fiskalne analize. MMF mogli nešto sugerisati za zakon o nadoknadama za majke? Pa na to sam mislio kada sam govorio o tom. I ne samo to, nego svi zakoni koji su doneseni u parlamentu ili bilo gdje drugdje bez detaljne fiskalne analize.
Ja bih vas pitala ako možete i da prokomentarišete. Današnji dan objavio je istraživanje Eurobarometra za potrebe Evropske komisije u kojem se navodi da 56% naših građana ne vjeruje vladi. Ja mislim da i dalje je visok procenat vjeruje vladi. Vlada radi svoj posao profesionalno, posvećeno, u mjeri objektivno mogućeg, ali ponavljam, evo, pravimo se najugroženijim dijelom populacije, penzionerima, njihovim materijalnim statusom, ali nećemo ući u zonu rizika da pogoršamo stanje javnih financija. Za to vrijeme neko drugi donosi propise koji su bez mjere uticaja i analize fiskalnog uticaja i plašim se da se time podriva fiskalna održivost i ekonomska supstanca države. I molim vas samo da li je danas na sjednici možda bilo riječi o najavama da bi Crna Gora mogla postati i dio tranzitne rute za migrante koji dolaze sa Bliskog Istoka? Bilo je. Dogovoreno je da nadležni organi pripreme svaki svog opusa predloge i na narednoj sjednici vlade imat ćemo konkretne zaključke. Samo toliko možete da nam kažete. Da. Možda nisam dobro postavila pitanje, htjela sam da vas pitam koliko ukupno planirate da naplatite poreskog duga na ovakav način. A razumjela sam da je... Do 10 miliona ukupno. Shodno zakon o budžetu, član 17. A nisam ja shvatila, ja sam mislila da je to pojedinačno može do 10. Ne. Hvala vam puno. Hvala vam.